Predsednik Kamešihata Islamske zajednice u Srbiji, muftija Mevlud Efendija Dudić, primio je porodicu Muamera Zukorlića, koja ga je obavestila o saznanjima do kojih su došli nakon određenih ispitivanja, a na osnovu kojih sumnjaju da Muamer Zukorlić nije umro prirodnom smrću, već da je otrovan. Poštovani vjernici, cijenjeni građani, evo 11. dana mjeseca Ramazana, ovdje u sjedištu Islamske zajednice u Mešihatu, imao sam čas zajedno sa svojim saradnicima da primim porodicu našeg rahmeti muftije Muamera Efendije, koji je prije pet mjeseci i nešto više, nekoliko dana više, promijenio način života, preselio sa ovoga prolaznoga na ahiret, vječni svijet. I evo ovdje danas nas je porodica predvođena sa sinom, otcom, braćom i užom porodicom, a na osnovu određenih saznanja došli da obavijeste o određenim saznanjima, da je na osnovu onih do kojih su oni došli, nije rahmetli muftija preselio prirodnom smrću, već postoje određene indicije da je trovan. Mi smo muftiju Dudića zajedno sa svojim saradnicima informisali i da smo podnijeli krivičnu prijavu i time je izvanično započeo proces pred državnim organima Republike Srbije. Sada nam je u interesu da u potpunosti rasvijetlimo pod kojim okolnostima je rahmetli akademik muftija Zukorlić preselio. Želimo potpunu, jasnu i nedvosmislenu istinu i na osnovu nje ćemo dalje temeljiti naše djelovanje i naše korake.